Ministarstvo rada i socijalne politike nije zauzelo svoj zvaničan stav kada je u pitanju ova inicijativa sindikata koju su uputili Ministarstvu trgovine, a koju žele da implementiraju kroz zakon o unutrašnjoj trgovini Federacije Bosne i Hercegovine po pitanju neradne nedjelje, i nismo zauzeli svoj zvaničan stav obzirom da nismo uradili nikakvu prethodnu analizu, nismo istražili mišljenja svih zainteresovanih strana u ovom procesu, čak šta više u razgovoru sa udruženjem poslodavaca smo vidjeli da ni oni ne imaju također svoj neki finalni stav. Naravno, nećemo biti nikakva kočnica po pitanju donošenja onoga što je interes i znači radnika i poslodavaca, ali svakako smatramo da zakon o unutrašnjoj trgovini nije temeljni zakon u kojem treba da se uređuju prava znači radnika. Mislimo da je to zakon o radu. Svakako u zakonu o radu, u kolektivnim ugovorima, u pravilnicima o radu su definisani radni dani i neradni dani. Svaki radnik ima pravo u toku jedne sedmice da dobije znači 24 sata svog odmora, s tim da u zakonu o radu nije definisano koji je to dan. Ono što je činjenica jeste da poslodavci ne poštuju odredbe zakona o radu po pitanju rada za vrijeme praznika ili za vrijeme sedmičnog odmora, što je svakako to dan nedjelje, kada poslodavci ne isplaćuju dodatne benefite svojim radnicima koji rade nedjeljom, i možda je najbolje rješenje pitanje neradne nedjelje urediti u integrisano na nivou čitave federacije kroz zakon o radu, a ne parcijalno kroz zakon o unutrašnjoj trgovini. Sutra će se pojaviti neki drugi sindikat koji će tražiti također da se uredi njihovo pravo na neradnu subotu, petak ili ponedjeljak, i tražiti to da se radi kroz druge zakonske regulative, što mislim da nije dobro za Federaciju Bosne i Hercegovine. Ukoliko želimo da uredimo pitanje neradne nedjelje, treba da radimo to kroz resorno ministarstvo, odnosno kroz zakon o radu, i treba naravno da uradimo određene studije i analize. Imamo dosta argumenata i za, ima i onih protiv, ali evo i ako pričamo o argumentima koji su usmjereni na poboljšanje statusa porodice kroz obezbeđivanje neradne nedjelje, onda moramo da kažemo da je Ministarstvo socijalne politike i nadležno ministarstvo za zaštitu porodice i djece, i prema tome mislim da je neophodna jedna sveobuhvatna analiza, da ne smijemo donositi ad hoc rješenja ukoliko želimo da ona budu dugoročna, da budu sistemska i da budu zasnovana na stvarnim argumentima, ali naravno nemamo ništa protiv da, evo, ukoliko je to zaista većinski interes svih zainteresovanih strana, da se to i uredi na ovaj način na koji to želi onaj sindikat kroz zakon o unutrašnjoj trgovini. Nećemo biti sigurno kočica u tom procesu, ali smatramo da je zakon o radu temeljni zakon kojim se uređuju prava radnika, i da je neophodno da se kroz taj zakon uredi i pitanje neradne nedjelje.